Poštovani gledaoci, dobro jutro. Dobro jutro, Hercegovina. I ovoga jutra za vas smo pripremili vesti, događaje, ali ovoga jutra imat ćemo i specijalne goste, kao i ekipu na terenu, zato ostanite uz naš program do samog kraja. Ovoga jutra u našem gradu izmerena je temperatura od 6 stepeni Celzijusovih, a nešto više o vremenu kakvo nas očekuje saznamo upravo sada. Ujutru pretežno vedro duž rijeka i po kotlinama prolazna magla koja se ponegdje može i duže zadržavati. Tokom dana toplo i sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Na jugu i krajnjem zapadu postepeno na oblačenje koje samo ponegdje može donijeti slabu kišu. Vjetar slab do umjeren zapadni i jugozapadni. Minimalna temperatura vazduha od 2 do 7, a u višim predjelima od minus 1. Maksimalna temperatura vazduha od 11 do 17, a u višim predjelima i mjestima sa maglom od 6 stepeni. Sutra promjenljivo oblačno uz sunčane periode sa par stepeni nižom temperaturom nego prethodnih dana, ali i dalje toplo za ovo doba godine. Na jugoistoku i na sjeveru, pogotovo oko rijeka i po kotlinama, česta pojava magle koja će se ponegdje zadržavati tokom većeg dijela dana uz hladnije vrijeme u tim predjelima. Minimalna temperatura vazduha od 2 do 7, a u višim predjelima oko 0 stepeni. Maksimalna temperatura vazduha od 9 do 15, a u višim predjelima i mjestima sa maglom od 5 stepeni Celzijusovih. Iz Trebinjskog vodovoda nisu najavili prekide u vodosnabdevanju. Iz Elektrohercegovine obaveštavaju potrošače da je snabdevanje električnom energijom uredno. U hitnoj službi Doma zdravlja javljaju da su obavljene 32 intervencije u ambulanti i 10 na terenu. Iz porodilišta nam nažalost javljaju da nema novorođenih beba. Pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice imali su dve intervencije i putevi u našoj regiji ovoga jutra su prohodni. A za sve naše vozače poslušajmo izveštaj Automoto Saveza Republike Srpske. Dobro jutro. Saobraćaj se na većini puteva u Republici Srpskoj odvija po suvim i mjestimično vlažnim kolovozima. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na povećanu opasnost od odrona. Na putevima na kojima se izvode sanacioni radovi obavezno je poštovanje privremene signalizacije koja reguliše saobraćaj. Vozačima savjetujemo opreznu vožnju i podsjećamo da bez obzira na povoljne vremenske uslove na put ne kreću bez zimske opreme. Zbog izvođenja radova na izgradnji autoputa i oštećenja kolovoza dolazi do povećanog intenziteta teretnog saobraćaja na magistralnom putu Rača-Bijeljina, pa se vozači upozoravaju da prilagode brzinu. U Federaciji Bosne i Hercegovine na pojedinim dionicama u kotlinama i uz riječne tokove vidljivost je smanjena zbog magle, a posebno skrećemo pažnju na autoput Sarajevo-Zenica, kao i magistralni put Glamoč-Mliništa, gdje je vidljivost na pojedinim dionicama smanjena ispod 50 metara. Zbog aktuelnih radova izdvajamo magistralne puteve Jablanica-Mostar, Čevljanovići, Nišići i Ključ-Sanski most. Na graničnim prilazima trenutno nema dužih zadržavanja. U toku je naša preventivna kampanja Lako je alkohol odbiti, a cilj ove tradicionalne kampanje je povećanje bezbjednosti saobraćaja u Republici Srpskoj. Iz Automoto Saveza Republike Srpske, Dragana Grbić. Došlo je vreme i za najnovije vesti ovoga jutra. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je ponosan što je ruski predsjednik Vladimir Putin nedavno izjavio da podržava politiku Srpske i da se politika Republike Srpske i Rusije preklapa. Smatram da je to najviše moja zasluga. Jedini ja razgovaram sa njim od rukovodstva Srpske. On zna o čemu se radi. Sav problem je što pokušavamo da objasnimo Zapadu, ali oni neće da slušaju, već imaju svoje dobijene zadatke, istakao je Dodik. Lica inicijala GG, MM i NS uhapšena su u nastavku akcije Koda i predati su u okružno javno tužilaštvo u istočnom Sarajevu. Navedena trojka uhapšena je zbog sumnje da su se bavili trgovinom droge. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da strane agenture žele da odvoje Srbe iz Republike Srpske od matice Srbije.
Stara imperialistička težnja je da nas podeli i Srbe koji nisu u Srbiji odvoji od matice. Uvek kada je trebalo da se Srbi disciplinuju u Republici Srpskoj ili u Hrvatskoj, uvek se tražila intervencija od Srbije ako oni nisu mogli to da učine. Istakao je Dodik. Iz policijske uprave Trebinje saopšteno je da će policijski službenici ove uprave do 20. januara 2024. godine planirati i realizovati više kako preventivnih, tako i represivnih aktivnosti kojima je cilj očuvanje povoljnog stanja bezbednosti u vreme novogodišnjih i božićnih praznika. Navodi da će do kraja decembra realizovati preventivnu kampanju Petarde nisu igračke, koje je osnovni cilj da se svi građani informišu o opasnosti nestručne i nepravilne upotrebe pirotehničkih sredstava. Osnovni sud u Trebinju osudio je danas prvostepeno bivšeg načelnika opštine Bileća Miljana Aleksića i bivšeg načelnika opštinskog odeljenja za prostorno planiranje stambeno-komunalne poslove Radenka Poparu na uslovnu kaznu zatvora i novčane kazne zbog zloupotrebe službenog položaja. Potvrđeno je Srni u Trebinjskom okružnom javnom tužilaštvu. Ovo su bile vesti za ovo jutro. U Banja Luci je 22. decembra održano 10. studentsko takmičenje Jelen Business Case Challenge 2023 uz studije slučaja, a projektna ideja koju je predstavila Trebinjka Sara Novčić zauzela je 4. nagrađeno mesto. Tim povodom ovoga jutra sa nama u studiju su Sara Novčić, Marko Trkulja i njihov mentor, profesor dr. Andrijana Mrkajić-Ateljević. Tako? Tako. Dobro jutro, kako ste? Dobro jutro. Hvala vam na pozivu. I dobrodošli i hvala vama što ste se odazvali pozivom. Za sam početak, Sara, voljela bih, zapravo Sara i Marko, vas dvoje da pitam kakav je osjećaj. Bilo je 20 prijavljenih timova i oko 50-ak prijavljenih učesnika, je li tako? Kakav je osjećaj bio samo ući u finale i da li ste se možda i nadali tom nekom četvrtom mjestu ili možda bilo kom mjestu zapravo? Ja ću prvi, pa jednostavno najosećaj nevjerovatan. Obzirom da su učešće uzeli fakultet iz Banja Luke i Biljine Beograda, Visoka škola za turizam i hotelijerstvo je odlično parirala, čak šta više mnoge fakultete ostavile iza sebe u samom učešću i nastupu. Prezentovanju Sara je zauzela 4. mjesto, ono što je meni veoma drago, što je i moj Sarin projekat odlikovan sertifikatom za veoma, da kažemo, odličnu ideju, odličan projekat koji se može ostvariti, koji ima potencijal, ali ono što je ipak najvažnije jeste sami način prezentovanja i, da kažemo, sveopšti utisak prema žiriju, a i svim ostalim studentima koji se našli u sali. Za mene jako interesantna ideja, nešto što Trebinje nema, ni kamping, a ni glamping, kamping plac i glamping selo. Nešto što bi svakako turizmu u Trebinju doprinjelo, način na koji bi možda privukli nove turiste, polako ili sigurno da bi sezonu, kao riječ sezonu, polako zaboravljali u gradu na Trebišnjici, jer turizam ipak strateška grana, i išli bi naravno u održivom razvoju turizma. Hvala ti, Marko, puno. Meni je samo to što ste vi tako mladi studenti osvojili već ovako velike rezultate, govori o tome da ste vi od uvek želeli zapravo da se bavite ovim poslom i ja se iskreno nadam da ćete u budućnosti naći posao u struci. Kako ste se baš odlučila za visoku školu? Pa znate kako, s obzirom da sam iz grada Trebinja, tu sam rođena, tu sam išla u osnovnu i srednju školu, vežu me neke jako lijepe uspomene, tako da sam i odlučila da ovdje nastavim školovanje, jer ipak svoj na svom, ja mislim da to vrijedi, ima pozadinu, tako je. Kako je žiri zapravo ocenio tvoj rad? Pa s početka moje izlaganje, pa samim tim i kraj, vidjela sam na njihovom licu da su bili zaista zadovoljni. Također, jedan od članova žirija iz Slovenije zaista je podržao projekat glampinga jer je on tamo jako dobro razvijen. Tako da, s obzirom da sam prva godina, a i moj kolega Marko druga, mi smo zaista prezadovoljni rezultatima koji smo postigli. A koliko ste vi vremena uložili u vaše radove zapravo i kako ste se odlučili na samu prijavu za takmičenje? Pa ovako, za samo prijavu i za samo takmičenje smo čuli naravno naša profesorica, našeg mentora, profesora doktora Andrijane Mrkajić-Ateljević. Ovim putem želim da se zahvali na veoma posvećenom vremenu prema nama i da kažem velikom trudu uloženom u nas.
način na koji smo se mi konkretno odlučili, koliko smo zapravo dugo radili na tu prezentaciju konkretno projekta, jeste sigurno preko 2 mjeseca, naravno sa vježbama i dodatnim, da kažemo, časovima, odnosno predavanjima na kojima smo ispravljali neke postojeće greške, da li su to tehničkog tipa ili konkretno prezentovanje, tako da slobodno mogu reći jedan zaista dug vremenski period koji je na kraju uplodio rezultatom. Andrijana, verujem da ste kao mentor veoma ponosni na njih dvoje. Svakako. Je li vaš posao bio naporan i koliko ste zapravo i vi sami truda kao mentor uložili u njihove radove? Pa evo, Marko je već rekao, otprilike to je nekih 2 mjeseca intenzivnog rada kada je u pitanju konkretno jedan i drugi projekat. Međutim, uz ove aktivnosti obavljaju se i oni redovni poslovi, profesorski, odnosno poslovi predavača, tako da nekako kad se napravi jedan spoj tih obaveza, mora uroditi plodom mjeste i biti uspješno. Pa dobro, vi ste morali da postižete i redovno svoje predavanja zajedno sa pripremom ovog projekta. Tako je, ali tako znate kako, kada radite u kolektivu gdje postoji osviještenost i negdje svi smo usmjereni ka jednom cilju, a to je u stvari da studentima se pruži što kvalitetnija nastava i nisu samo nastavni planovi i programi na visokoj školi kvalitetni, već upravo nastojimo da im damo i neke dodatne kompetencije, vještine koje će ih negdje osposobiti za tržište rada. Jer moramo priznati da je danas tržište rada itekako konkurentno i zaista, evo, praksa je pokazala i naše interne revizije da već duži niz godina naši studenti imaju zaista visoku stopu zaposlenosti i to na nekim ključnim pozicijama, tako da ja se nadam jednog dana i njih dvoje da će uspjeti. Jesu li i ostali profesori kao i vi, naravno vi ste i mentor, ali jesu imali u vidu da vi spremate jednu jako ozbiljnu takmičenje? Kako ne, kako da ne, počevši od samoga direktora visoke škole, ovom prilikom ga i pozdravljam, zamjenika direktora, također i kolegicu Ninu. Dakle, svi su upućeni, svi su nam pružili maksimalnu podršku što u savjetima, što u nekim konsultacijama, a o financijskoj podršci svakako ona je iz godine u godinu prisutna i ja moram spomenuti da ovo nije prvi put da mi učestvujemo, ovo je već tradicionalno. Čini mi se 7 projekata sa visoke škole je otišlo na ovo takmičenje, a tek u ovoj protekloj, skoro pa protekloj godini, imali smo brojne aktivnosti, počevši od radionica gastronomije koje smo radili u saradnji sa Slow Foodom i Centrom srednjih škola. Također smo imali i razmjenu studenata sa Visokom školom iz Aranđelovca. Dakle, niz aktivnosti, gledamo da ih kad god imamo neke konferencije ili slična dešavanja, da uključimo studente. Dakle, taj studentski aktivizam na visokoj školi je zaista na visokom nivou i nama je zadovoljstvo, kažem opet, da ih možemo osposobiti za tržište rada. A ako me pitate za konkretno za ove projekte, to uzimam možda malo više vremena, ali ne, moram spomenuti. Nije bilo lako upustiti se u ovu priču s obzirom da su tu fakulteti, odnosno studenti sa poslovne informatike, sa ekonomije, sa elektrotehnike. I onda turizam je negdje klasična društvena nauka i upustiti se u tu priču nije bilo jednostavno. I zato smo upravo odebrali ovakva 2 projekta da bismo negdje provukli tu promotivnu kampanju i, da kažem, priču o svim kulturnim dobrima kojima raspolaže ovo podneblje, a ujedno su možda, pogotovo ovaj problem koji je Marko izučavao, kamping plac, dakle to je jedan od gorućih problema koji postoji u turizmu u Trebinju. Znamo za one divlji kamping pored Bregova, tako da zaista su vrlo smisleni i imaju visoku stopu realizacije ovih projekti. I kakvi su vaši planovi? Hoće li se možda i realizovati neke od ova 2 projekta ili možda čak i oba projekta? Pa znate kako, mi što se nas tiče, mi nismo, nemamo tu investicionu moć, tako da svakako smo tu da se zajedničkim aktivnostima i inicijativama odradi nešto po ovom pitanju. Bili bismo vrlo sretni kada bi ovo se realizovalo, ali kažem opet, stojimo na raspolaganju za bilo koji oblik saradnje i sve ono što je u interesu samih studenata, budućih akademskih građana, treba ispoštovati i treba odraditi. Slažem se. Takmičenje je prošlo. Odlični su rezultati za vas i s obzirom na to da ste već postigli fenomenalne rezultate, kao što rekoh, da li planirate ponovo da se prijavite na neko takmičenje? Pa definitivno ne, da planiramo, naravno, sve takmičenje u budućnosti
i da kažem takmičarski kalendar koji budemo napravili uvid. Mi smo naravno zainteresovani, a generalno to za nas predstavlja jedan odličan vid iskustva i da kažem pozitivnog rivalstva između ostalih onaj, kolega i jednostavno da kažem jedno najbolje iskustvo kako i način kako predstaviti naš grad, naše projekte, upravo da kažemo ljudski kapital, odnosno svo znanje kako studenata, tako i mentora i profesora sa Visoke škole za turizam i hotelijerstvo. Tako da je stvarno zaista jedna velika čast učestvovati i mi ćemo se definitivno rado odazivati u budućnosti svim aktivnostima. A smijem li ja, Sara, sada vas dopitam da li možete makar delić nekog plana za buduće takmičenje da nam otkrijete ili to mora da bude tajno? Pa za početak neka bude tajna i s druge strane nismo još dobili koncizan kalendar na koji iduće takmičenje idemo, tako da neka ostane i tajna i još trenutno ne znamo dovoljan broj. Moramo uključiti druge studente. Ja se nadam da ćemo i vaše kolege ugostiti ovdje kod nas u studiju, to je sljedeće godine, ili tako? Sada ovo je pri kraju, tako da. Nama je posebno drago da dajemo na ovakav način doprinos i Visoka škola kao institucija, a samim tim i ovi mladi ljudi, što dajemo značajan doprinos razvoju turizma u Trebinju i mislim da taj konglomerat privrede i nauke bi trebao da zaživi i negdje da zaista se ostvari čvršća veza. Jer turizam kao privredna grana bez naučne misli ne može biti uspješan, dugoročno ne može biti uspješan. Tako je. Vi ste se već malo i osvrnuli na proteklu godinu, zapravo 2023. Imate li još nešto da dodate što se turizma tiče u našem gradu i što se naravno rada vaše ustanove tiče? Pa vidite, konkretno što se tiče turizma, evo već do sada statistika pokazuje da idemo, da imamo taj rastući trend uzlaznom putanjom, tako da ja se nadam da će to i ostati. Sad tu treba imati jednu granicu da taj turizam ne bi prešao u masovnu pojavu. Masovnost, postoje dvije te osobine, da kažemo, turizma. Jedna je sezonalnost koja je imanentna osobina turizma i nekako to je ono kad se rodite sa nekom osobinom i morate živjeti sa njom. E tako je to kod turizma sezonalnost. Prosto se treba privići na nju i živjeti sa njom. Ali masovnost je nešto što se stvori, što mi lošim upravljanjem, nekvalitetnim kadrovima i tako dalje stvaramo. Dakle, ja se samo nadam da nekada u nekoj bliskoj budućnosti nećemo otići u tom smjeru, jer zaista to nije dobro. Treba ispoštovati i ekološku, i ekonomsku, i socijalnu održivost. A ovdje posebno bih ja naglasila ekološku i socijalnu održivost, s obzirom da ako nam lokalno stanovništvo ne bude zadovoljno što se bavimo turizmom, ako ne budu zadovoljni zbog previše buke, zbog previše gužve ili nekih drugih uslova, onda definitivno to nije dobro. Za sada stvari u Trebinju stoje na visokom nivou i radi se vrlo, vrlo ozbiljno. Ja bih evo pohvalila sve ove institucije koje se bave pitanjima turizma, a svakako i, kažem opet, malo prije sam spomenula, malo možda veća saradnja sa naukom, jer ipak je grad privilegovan da na svojoj teritoriji ima visokoškolsku instituciju koja se isključivo bavi pitanjima turizma. A pogotovo s obzirom na činjenicu da su strateški fokusirani na turizam kao prioritetnu granu. Tako je, slažem se i mislim da nijedna grana, zapravo hiperprodukcija ni u jednoj grani nije dobra. Apsolutno. Da se nadam da će ovo ostati tako uzlaznom putanjom, ali u nekom vidu normale, da svima to prija zapravo. Tako. I onima koji se bave turizmom i onima tako koji žive u našem gradu i nemaju veze sa turizmom. Tako. Hvala vam najljepše, ja vam želim puno uspjeha u daljem radu, kao i vama dvoma i vašoj školi i vama kao mentoru. Hvala. Nadam se da ćete još puno svojih učenika zajedno sa njima zapravo doći ovdje kod nas u studiju sa još puno dobrih rezultata. Hvala vam na pozivu. Sada slijedi kratki blok reklama, a nakon toga se vraćamo slikom i tonom u studiju. Supernova praznična čarolija ti donosi nezaboravne filmske trenutke. Uživaj u poklon Superstar videoteci i Max TV paketu. Srećni praznici!
Supernova. U svemu super. Za sve do kojih nam je stalo. Za još radosnije trenutke uz najbolje TV pakete i filmske maratone, odaberi praznični popust. I sjajne televizore na rate. Mtel. Imate prijatelje. Uštedite na računu za struju. Kako? Lako. Instalirajte solarne panele na vaše krovove i sami proizvodite struju za svoje domaćinstvo. Pozivamo 50.000 domaćinstava da postanu kupac proizvođač električne energije. Zainteresovana domaćinstva mogu da posjete jedan od 45 šaltera javnog snabdjevanja širom Srpske ili nazovite 059-279-819 i 059-279-866. Sjelice na sunce. Vaša elektroprivreda Republike Srpske. U butiku Upeko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta. Bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Trebinjski vodovod organizovao je danas prezentaciju završetka projekta izgradnje novog rezervoara Oko i rekonstrukciju pumpne stanice. Vrednost projekta koji je u potpunosti finansiraju hidroelektrane na Trebišnjici je oko 3 miliona konvertibilnih maraka. Predstavnici javnih institucija u Trebinju obišli su radove izvorišta i pumpne stanice Vrelo Oko. Prisutni su imali priliku da pogledaju prezentaciju završetka projekta izgradnje novog rezervoara Oko i rekonstrukcije pumpne stanice, koju je investiralo preduzeće hidroelektrane na Trebišnjici. Pa dobili smo više mogućnosti. Prva stvar koja je neosporna je to je da smo dobili postojanost sistema. Imali smo prije jedan stari rezervoar koji je bio usko grlo, napravljen još 1903. i zbog složenosti sistema sistem nije bio održiv u nekakvim neplanskim ispadima, u nedostatku u ispadu, u naponskom ispadu ili u havariji. Imali smo 15-20 minuta, dio grada je ostajao bez vode. Sad imamo značajno 2500 kubika prvu komoru, mogućnost izgradnje druge komore. Dobili smo bolje režime koje ćemo upražnjavati, to je sigurno značajan dio.
u slijedu koraka koji su već rađeni u nekakvom prethodnom periodu. Ovo je prva faza zamišljenog projekta, urađena je jedna komora sa kompletnom infrastrukturom, znači neki 2.500 kubnih metara vode može da stane u ovaj rezervoar. Nastavak vjerovatno će biti isto toliko. Mi smo jedno preduzeće koje je korisnik voda rijeke Trebišnjice kao i na dosta drugih i u svakom slučaju se trudimo da budemo društveno odgovorno državno preduzeće i odlučili smo se na ovaj korak da pomognemo gradu Trebinju, odnosno vodovodu, da ima stabilniji sistem. Kao što i sami vidite, grad se intenzivno razvija i potrebe za vodom će sigurno biti još veće. Realizaciju ovog projekta podržala je i gradska uprava grada Trebinja. Gradonačelnik Mirko Ćurić najavio je nove projekte. Interes nam je stvarno da dođemo do onog našeg konačnog cilja, trenutno da napravimo takozvani prsten, da u slučaju da dođe do nekog kvara ne dođemo u situaciju da nema kompletan grad vodu, nego upravo samo taj dio gdje postoji kvar. Grad Trebinje je već potpisao sporazum, znači Evropska investiciona banka, 5 miliona konvertibilnih maraka, upravo ćemo usmjeriti u izgradnju dva rezervoara u Policama, znači Police Crkvina i kompletan, znači sistem da se razdvoji. Projekat izgradnje novog rezervoara Vrelo oko omogućit će stabilnije vodosnabdijevanje grada Trebinja. Vrijednost projekta koji u potpunosti finansiraju hidroelektrane na Trebišnici je oko 3 miliona maraka. A kao što sam na samom početku najavila, naša ekipa danas se nalazi na terenu, pa hajde da saznamo kakvu nam to priču donosi. Jovana. Dobro jutro, Milice. Dobro jutro svim našim gledaocima. Kao što vidite, naša ekipa nalazi se u parku. Naime, jutros je u našem gradu krenula velika akcija čišćenja sa motom za ljepše Trebinje, pa tim povodom ovoga jutra razgovaram sa Marijom Tešić iz javne ustanove Ekologija i bezbjednost. Dobro jutro, Marija, i hvala ti što govoriš za naš jutarnji program. Dobro jutro vama i svim gledaocima Herceg televizije. Evo, kao što sam već rekla u najavi, u toku je velika akcija čišćenja u našem gradu. Ko organizuje akciju, ko sve učestvuje i koje će to dijelovi, odnosno površine, biti uređene danas? Tako je, pred sam kraj 2023. godine grad Trebinje, javna ustanova Ekologije i bezbjednost, organizuje jednu veliku akciju uređenja grada sa ciljem da naš grad zablistava pred predstojeće novogodišnje i božićne praznike. Ovo je jedna velika akcija, kao i obično, veliki broj operativaca je na terenu, uključujući nadležne službe grada Trebinja koje se inače bave ovim poslovima, a njima se priključuju i operativci, službenici ostalih javnih ustanova i preduzeća, čiji je osnivač grad Trebinje. Dakle, ne samo operativci, veći službenici, ljudi koji radi u kancelarijama, dakle to je sa ciljem da se ta akcija onako masovi, da bude što veća, jer obzirom da je potreba za ovakve akcije, nažalost, potrebna, jer bez obzira što su operativci nadležni službi svakodnevno na terenu, neodgovorni pojedineca zaista imamo, i ono što je bitno je da se čiste, na primjer, prilazi gradu. To su neke lokacije koje onako nadležne službe svojim svakodnevnim aktivnostima ne stignu možda da urede, a neodgovorni pojedinci kroz prozor automobila izbacuju plastične boce i onda mi tako u tokom tih akcija prikupimo zaista velike količine plastičnog otpada, plastičnih boca, a to je veoma bitno zato što se plastika zaista dugo zadržava u prirodi, teško se razgrađuje i, da kažem, čini kontaminaciju vazduha, zemljišta, tako da je veoma bitno da tu plastiku onako u što većoj mjeri smanjimo. A pored tog otklanjanja plastičnog otpada vršimo one neke, da kažem, redovne svakodnevne aktivnosti, a to je uređenje zelenih površina, uređenje gradskih i prigradskih naselja, dakle samog centra grada i šire površine grada. Javna ustanova je uputila poziv svim građanima Trebinja da učestvuju u ovoj velikoj akciji, ali tako? Tako je, kao i obično mi obavimo, da kažem, sastanak gdje se direktori javnih ustanova i preduzeća dogovore da se uključe službenici i operativci, a samim tim pozovemo i sve građane koji su voljni da se uključe u ovu akciju, pa to može podrazumijevati čišćenje oko kuća, oko naselja, oko zgrade, tako da ono, svaka plastična boca, svaki papirić koji se podigne, neka akcija gdje se ljudi udruže, je zaista korisna. Koliko je bitno da se ovakve akcije održavaju?
sa ekološkog aspekta veoma bitne, zato što su ljudi udruženi i ono, ako svako od nas tokom dana tu jednu plastičnu bocu podigne, baci, a da ne pričamo o toj nekoj masovnosti, pošto u ovim akcijama bude zaista veliki odaziv, to je veoma korisno. Znači, uklanjamo plastiku, uklanjamo papir, uklanjamo, doprinosimo čistijem izgledu grada, između ostalog. Tako da to je veoma bitno da živimo u zdravoj, čistoj životnoj sredini, a Trebinje jeste čista životna sredina, a moramo se potruditi da tako i ostane u budućnosti. Da li ste zadovoljni odzivom ljudi kada su u pitanju ovakve akcije? Pa jesmo. Ono, pored, da kažem, tih operativaca i službenika, uvijek se neko priključi, uvijek se iznenadimo, pošto obično budu ta okupljanja kod kasarne, uvijek se pridruže i nevladine organizacije, neka ta udruženja, sportski kolektivi, tako da u suštini uvijek bude veliki broj ljudi. Da li Trebinjci imaju razvijenu ekološku svijest? Pa imaju, ali uvijek može bolje, moram da kažem, ali u suštini imaju. Koliko često se desi, recimo, da neko okrene besplatan broj 121 infocentar i da prijavi, recimo, neki problem? Da, pa znate kako, broj 121 najviše gori kad su neke vanredne situacije. Mislim, ono, ne daj Bože, nekog zemljotresa slično, kada se nešto dešava vanredno. A ovako u redovnim nekim svakodnevnim aktivnostima svakako da ljudi pozove po potrebi i pomoć, a pritom i da prijave neku nelegalnu deponiju, neku situaciju koju operativci naše službe i naše ustanove mogu doprinijeti da se to riješi. Evo, vi kao stručno lice, ali imate možda neku poruku za naše sugrađane, kako da očuvamo naš lijepi grad? Da, pa ja često volim da kažem onu frazu, misli globalno, djeluj lokalno. To je ono da svaka lokalna zajednica, pa onda krenemo i niže, svaki pojedinac može u velikoj mjeri da doprinese na očuvanju životne sredine, tako da shvatimo da je uloga pojedinca u tom nekom lancu zaista bitna, da svako od nas treba da vodi računa i da ovako, onako udruženo svi skupa doprinesemo da naš grad bude čista životna sredina, kao što sam rekla jeste, ali moramo se potruditi da tako i ostane. Akcija traje čitav dan, je li tako? Jel možemo iskoristiti sada da pozovemo ljude koji možda nisu znali da se odazovu na ovaj poziv? Tako je, svi zainteresovani građani Trebinja mogu da se priključe današnjoj akciji uređenja grada. Evo, nije kasno i sada da se organizuju komšije iz ulaza, komšije iz naselja. Ukoliko imaju neka pitanja, može da se pozove besplatni broj javne ustanove ekologije i bezbjednost, operativni centar 121, tako da slobodno. Hvala vam, Marija, još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Eto, dragi gledaoci, kao što ste mogli da čujete, u toku je danas akcija velikog čišćenja za predstojeće novogodišnje i božićne praznike sa motom za ljepše Trebinje. Toliko za ovo uključenje studio. Hvala ti, Jovana, hvala tvoje sagovornici i hvala na podizanju ekološke svesti kod svih nas. A mi sada nastavljamo dalje. Svečano otvaranje Vidikovca kao i poklon fontane gradu Trebinju upriličeno je ispred galerije Bokić. Ovom prilikom gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić i umetnik Milivoje Bokić poručili su da, pored ovog ostvarenja, imaju u planu još novih projekata. Na svečanom otvaranju Vidikovca i poklonu fontani gradu Trebinju, gradonačelnik Mirko Ćurić zahvalio se gospodinu Milivoju Bokiću, čije je ovo delo, i rekao da je ovakav poklon od velikog značaja za najjužniji grad Srpske, te istakao da je cilj da ovakvih i sličnih projekata bude još, jer kada smo zajedno i kada smo složni, možemo značajno više. Veliko hvala i nadam se u narednom periodu, a već smo i danas na neki način dogovorili i sljedeće projekte, što znači nema stajanja. Život je ispred nas, stvarat ćemo i u narednom periodu, pogotovo gospodin Bokić, vidite i sami da je čovjek već na neki način i u godinama, ali kada čovjek može sve ovo da stvori u ovim godinama, šta onda mi imamo da komentarišemo kad smo, evo kažem, Bogu hvala i mladi i spremni da radimo, nego da se svi uključimo i da doprinesemo. Svoje snove umetnik Milivoje Bokić ostvaruje na najlepši način. Svaki čovjek u svom životu ima svoje snove, pa imao sam i ja svoje snove. Pa evo sam uradio nešto, ne znam koliko će se vama svidjeti, ali ja sam uradio ono što sam ja znao. Znači, ovu fontanu da bude moj poklon gradu Trebinju, a prije toga uradio sam iz svojih snova i ovu moju galeriju koja je gore stoji i ona će ostati kao neka dopuna likovne djelatnosti u ovom gradu. Evo, ja se nadovezim još samo dvije riječi. S
Sa ovim velikim načelnikom našim imam neku želju da još neki projekat napravimo, da neko idejno rešenje bude da oplemetimo ovaj grad. Eto je to. Ovom prilikom gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić i umetnik Milivoje Bokić poručili su da, pored ovog ostvarenja, imaju u planu još novih projekata. Tag uređaj za naplatu putarine u Republici Srpskoj do 29. novembra iznosit će 16 konvertibilnih maraka. U okviru kampanje Uzmi tag, prođi brže. Dvomjesečna akcija pod sloganom Uzmi tak, prođi brže ima za cilj da smanji gužve na naplatnim stanicama tokom praznika, a vozačima da omogući dostupnost uređaja za elektronsko plaćanje putarine i prolazak kroz naplatnu stanicu bez zaustavljanja. Tokom akcije koja će trajati od 25. decembra ove godine do 29. februara naredne godine, učesnici u saobraćaju mogu nabaviti tak uređaj za elektronsku naplatu putarine za svega 16 maraka, odnosno 60% jeftinije, kažu iz Autoputeva, odakle navode da je cijena taga do sada iznosila 40 maraka. Znači da ćemo pokušati da animiramo i putem vas i svim drugim kanalima koje imamo sve korisnike koji koriste autoputeve Republike Srpske da se odluče i da pređu na elektronsku naplatu putarine tako što će iskoristiti ovu promotivnu akciju i kupiti tag uređaj za 16 konvertibilnih maraka. Broj uređaja je sasvim dovoljan, to je ovaj uređaj koji držim u ruci i moći ćemo odgovoriti svim zahtjevima naših korisnika u narednom periodu dok traje akcija, naravno i nakon toga. Ćorić je naveo da je za 11 mjeseci ove godine od putarine naplaćeno 32,85 miliona maraka, od čega elektronska naplata putarina ima učešće od 26%. Aktivnosti ovog preduzeća u narednom periodu bit će usmjerene i na rast udjela bezkontaktnog plaćanja na autoputevima korištenjem tak uređaja, a bit će i povećan broj mjesta na kojima je moguće nabaviti ove uređaje. Želim da informišem sve one koji će u narednom periodu kupovati tak uređaje, da ih mogu kupiti na našim naplatnim stancama. Na autoputu Banja Luka-Gradiška, na naplatnim stanicama Čatrnja i Jakupovci, na autoputu Banja Luka-Doboj, na naplatnoj stanici Prnjavor i Kladari i na autoputu kroz panevropskim koridorom 5C na naplatnoj stanici Kostajnice. Profesor na Novosadskom univerzitetu Nenad Ruškić naveo je da se prednost korišćenja elektronske naplate putarine između ostalog ogleda u tome što se korisnik tak uređaja ne zaustavlja na naplatnim stanicama i samim tim ne gubi vrijeme u velikoj gužvi. Druga prednost, isto jako važna, je ušteda u vremenu putovanja. Samim tim što se korisnici ne zaustavljaju na naplatnim rampama, oni ne gube vrijeme. Svi smo svedoci, kako ovdje na Jakupovcima, tako i u okruženju, da se u određenim delovima godine stvaraju jako velike gužve na manuelnoj naplati. I svaki korisnik koji ima tag, njemu nije problem da zaobiđe tu gužvu. U Srbiji su recimo registrovane velike gužve na naplatnoj stanici Stara Pazova, a u Zagrebu, pretpostavljam da svi znate, na Lučkom su jako velike gužve. Iz Autoputeva Srpske su rekli da su uputili inicijativu prema vladi Republike Srpske da se odobri da povodom 9. januara dana Republike Srpske putarina ne bude naplaćivana na autoputevima. Preduzeće Autoputeve Republike Srpske trenutno radi i na 5 projekata, među kojima su izgradnja dionice autoputa od Bijeljine do Rače, dionice koridora 5C na Doboskoj zaobilaznici, kao i pripremni radovi na dionici autoputa od Vukosavlja do Brčkog. Ćorić je podsjetio i da Srpska trenutno ima 112 km izgrađenih dionica autoputa, dok je kroz projekte u pripremi 120 km. Ove godine rođeno je 255 dece u Prnjavoru. Od njih je 77 darovano sa 500 konvertibilnih maraka. Gradonačelnik Prnjavora Darko Tomaš upriličio je prijem za roditelje i njihovih 77 djece koja su rođena u posljednjem kvartalu 2023. godine. Roditeljima je uručena podrška u iznosu od 500 konvertibilnih maraka kao i prigodni pokloni za bebe. Najljepšim blagoslovom koji ljudi mogu da dožive majka Milijana Knežević naziva roditeljstvo. Ona je kroz profesionalno opredjeljenje babice vidjela koliko roditeljstvo pozitivno utiče na čovjeka, pa se i ona sama ostvarila kao majka. Ja imam jednog dječaka od 3 godine i djevojčicu koja ima 2 mjeseca i vjerujte da ništa nije teško kad ih vidite.
Kako gledate na ove događaje danas u Domu kulture? Predivno. Jedan fin gest u svakom slučaju, jedna lijepa podrška za nas buduće roditelje koji smo ostali da živimo u ovom gradu. Malena beba od 2 mjeseca je Gordanino prvo dijete za koje kaže da je istinsko ostvarenje u njenom životu te da će u budućnosti nastojati da ima još više djece. Tako majka Dobrila, kojoj je ovo 4. dijete u porodici, kaže da je majčinstvo izazovno, ali i predivno iskustvo. Pa to je nešto najljepše na svijetu što može da čovjek ostvari i da ima, za ovo živimo i najljepši osjećaj. Za svaku pohvalu i šta bi još da kaže, zahvaljujem se znači načelniku svima koji su učestvovali. Godinama unazad opština i grad Prnjavor darovao je porodice sa 3 ili više djece. Međutim, na zahtjev DNS-a prije 2 godine pokrenuta je akcija uručenja 500 konvertibilnih maraka svakoj bebi iz Prnjavora. Za ovogodišnju namjenu grad je izdvojio oko 127.000 konvertibilnih maraka. Moram reći podatak da je prošle godine rođeno 241 dijete, da je danas zaključno sa 22.12. gdje smo napravili ovaj presjek rođeno 255, što znači 5,8% više nego prošle godine, što je svakako podatak koji ohrabruje. Ono što treba izgovoriti jeste da smo već 3 puta u ovoj godini organizovali ovakve prijeme. Ovo je 4. put, danas je ovdje 75 porodica, rođeno 77 djece, s obzirom da su 2 bile blizanačke trudnoće. Gradonačelnik je izrazio zadovoljstvo jer se pokazuje da je ovakva pronatalitetna politika urodila plodom, te se nada da će iduće godine pripremati još više darova. U Nikšiću su uručene nagrade za najbolje sportske radnice i sportiste, a nikšićki karatista je osvojio titulu najboljeg među najboljima. Karatista Onogošta Nikola Malović najbolji je sportista Nikšića u 2023. godini u tradicionalnom izboru Sekretarijata za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje. Za Malovića je ovo 3. priznanje do sada, što ga čini jednim od najuspješnijih sportista grada u proteklih nekoliko decenija. Zahvalio bi se svim ljudima koji su bili uz mene, zahvalio bi se treneru Dragoljubu Fatiću, zahvalio bi se svojim sparing partnerima, zahvalio bi se i City Fitness organizaciji, Draško Radojičiću koji je bio uz mene cijele godine. Ono što želim da kažem jeste da sljedeće godine idemo još jače i snažnije, samo želim da ovi ljudi koji su bili uz mene ove godine budu zdravi i da budemo svi zdravi. Predsjednik Skupštine opštine Nikšić Nemanja Vuković kazao je da su sportisti najbolji reprezenti jedne države. Mi smo dijelima, čini mi se, kao opština pokazali da koliko nam je stalo do sporta, koliko nam je stalo do ulaganja u našu omladinu i upravo u tu svrhu su izdvajanje za sport u 2023. godini bila rekordna. Mislim da će u 2024. godini ona biti na još većem nivou i to je ono što je naše opredjeljenje, zato što smatramo da su naši sportisti naši najbolji reprezenti i u regionu i u svijetu i zaista jesmo ponosni na vaše rezultate. Trudit ćemo se da i u narednom periodu budemo tu za vas u najvećoj mjeri naših mogućnosti. Sekretar Sekretarijata za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje Dejan Ivanović najavio je još veća ulaganja u sport naredne godine. Uvećali smo i sredstva kada je u pitanju obezbeđivanje besplatnih termina za odvijanje trenažnih procesa i održavanje utakmica u iznosu od 260.000 eura, što je za 60.000 više u odnosu na prethodnu godinu. Kroz ovaj vid podrške uključena su 33 kluba, a i ove godine smo obezbijedili dodatna sredstva za finansiranje urgentnih potreba sportskih klubova koji se odnose na pripreme i odlazak na evropska i svjetska takmičenja. Za najuspješniju sportsku organizaciju izabran je judo klub Akademik, a za najuspješnijeg trenera Miloš Perović iz rukometnog kluba Trebjesa. Najperspektivniji sportista u kategoriji pionira je Milan Barović iz Akademika, a najbolja sportistkinja u istoj konkurenciji je članica Akademika Vanja Guzina. Za najuspješnije mlade sportiste izabrani su judisti Andrija Martinović, član Akademika, i Jovana Mrvaljević iz Onogošta. Među najbolje sportiste Nikšića, osim Malovića, izabrani su i fudbaler Dušan Vuković, teniser Simon Knežević, košarkaš Bogdan Bojić, atletičarka Slađana Pejović, rukometašica Maša Dubljević, judista Nikola Gardašević, Nikola Rajčević boks, Anastasija Vukasović skijanje, Arijana Kovačević ples i Aleksa Bečanović futsal. U kategoriji sportista sa invaliditetom za najbolje su izabrani stonoteniser Vasilije Šućur i Aleksandar Mrvaljević, specijalna olimpijada.
Najbolji društveno-sportski radnik je Jovan Todorović, a najuspješniji pojedinac u sportskoj rekreaciji je Mirjana Jovanović iz Društva sportske rekreacije Veterani. Za najboljeg sportskog novinara izabrani Savo Njunjić iz Vijesti. Sekretarijat je odlučio da posthumno nagradi košarkaša Ivana Ćorovića koji je preminuo 11. avgusta ove godine u 26. godini života. I sada je došlo vrijeme da saznamo šta nam to zvezde poručuju za današnji dan. Ovan, posao. Koliko ste vi zabavni ili spremni na razne podvige, vaši saradnici imaju manji problem sa dodatnom energijom. Ljubav, partner ima prevelike zahtjeve ili možda voli da potroši više nego što ste očekivali. Zdravlje, grč u vratu. Bik, posao. Posao ide dobro, ali zahtjeva još truda. Zato je daleko jednostavnije naredne trenutke provesti sa saradnicima koji vas razumiju i imaju osjećaj za vaše napore. Ljubav. Emotivno ste neko ko nije u stanju da živi sam ili da sjedi skrštenih ruku. Volite ljubav i ljubav voli vas. Zdravlje. Izbjegnite masnu i začinjenu hranu. Blizanci, posao. Savjetuje se oprez iz više razloga. Morate biti neko ko pazi sa kim radi i pravi dogovore u poslu. Novac preko kredita. Ljubav. Otvoreni ste za ljubav i ljubavne intrige. Volite kada se nešto dešava, često vam je dosadno. Zdravlje. Morate da povedete računa o svom ponašanju prema sebi. Rak, posao. Pomirit ćete se sa stanjem sa kojim imate pred sobom. Provjerite račune i plaćanja tokom današnjeg dana. Ljubav. Budite na oprezu. Česte svađe, prepirke tokom dana. Partner ne razumije vaše ponašanje. Zdravlje. Pazite da ne padnete ili se slučajno povrijedite. Lav, posao. Budite ponosni jer ostvarujete mnoge uspjehe na kojima vam zavidi okolina. Imate uvijek dobre ideje. Ljubav. Nemate vremena za rasprave. Jednostavno budite iskreni i kažite direktno partneru šta imate. Zdravlje. Problem kičme ili srca. Djevica, posao. Jedna vaga vrši pritisak na vas i na posao koji radite. Pokažite pravo lice. Nikako ne upadajte u mrežu sopstvenih strahova. Ljubav. Dobro se osjećate i imate podršku partnera. Zdravlje. Venska cirkulacija je slaba. Vaga, posao. Svaki početak je težak, tako i ovaj put. Novi projekat ima u sebi mnoge izazove. Vaša upornost i dosljednost u radu vam donosi poštovanje na zavidnom nivou. Ljubav. U dobrom ste odnosu sa partnerom. Zadovoljni ste. Zdravlje. Dobro se osjećate. Škorpija, posao. Kada vam se planovi ne ostvare, postajete frustrirani. Vodite računa da ne uletite u nepromišljene poslove jer su posljedice teške. Ljubav. Ljubav je po strani, niste nježni, imate oštar jezik. Zdravlje. Nezadovoljstvo loše utiče na vas. Strijelac, posao. Nestrpljenje vam stvara žestok otpor kao ostvarenju ciljeva. Saradnici su danas veoma osjetljivi na teške riječi. Promijenite ton. Ljubav. Partner vas uslovljava ili obaveze ili on, ona. Zdravlje. Muči vas bešika. Jarac, posao. Razmislite o tome koji je vaš naredni korak. Unaprijed isplanirana taktika je najbolje rješenje. Za akciju se strpite. Ljubav. Potrebna vam je ljubav, ali vi je ne dajete dovoljno još uvijek. Zdravlje. Nemojte uzimati slatkiše. Vodolija, posao. Pred vama su napredak, priznanje i uspjeh u materijalnim i duhovnim sferama. Novac stiže preko blizanca ili ovna. Ljubav. Uživate u krugu porodice. To vam je sada najbitnija podrška bez koje nemate smisao. Zdravlje. Bolovi u stopalima. Ribe, posao. Privlači vas tuga i osobe koje su depresivci. To je loše za napredak u karijeri i uopšte u radu. Skupljajte samo pozitivce oko sebe. Ljubav. Imate sve izglede da se spremate na put u inostranstvo sa partnerom. Zdravlje. Slabi ste.
I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo jutro. Nadam se da ste uživali u našem jutarnjem programu i da ćete imati ugodan ostatak dana. A mi se vidimo već sutra u isto vrijeme i na istom mjestu.